Veliki pozdrav svima, subota u podne po dogovoru, puštamo ulaznice, ovaj trend public, javno za sve gledatelje kanala Kriptoteme, za veliki Kriptoteme party koji se održava 10.2. u Zadru. 10.2. u Zadru. Biće brutalno. Imamo samo 300 ulaznica, bilo je preko 500 i nešto zainteresiranih, tako da najbrži prst, ko prvi, cura njegova. Stavljam vam link u opis ovog videa, biti će i u pinanom komentaru u sustavu Adria Ticket. Možete otići, kupiti svoju ulaznicu i vidimo se u Zadru na brutalnom kriptopartiju 10.2. Pozdrav!